Pozdrav svima! U ovom videu ćemo govoriti o osnovnim operacijama sa vektorima, odnosno konkretno kako se vektori sabiraju, oduzimaju i množe. U zadatku nam je dat vektor a koji je jednak 2 i minus 3j plus 4k. Mi možemo to da napišemo kao 2 minus 3, 4, dakle gledamo koeficijente kod svake komponente također imamo i vektor b koji je jednak 3 i minus j plus 2k, odnosno to bi i dalje bilo jednako 3. Kada ovdje imate minus j, potrazumeva se da je koeficijent minus 1, dakle bit će minus 1 i ovo minus 2k će biti minus 2. Potrebno je pod a da odredimo vektor 4a. Vektor 4a, ajdu radit ćemo ga nekde dole, Dakle, vektor 4a je zapravo 4 puta, odnosno mi sa četvorkom množimo ovaj naš dati vektora, dakle, bit će 4 puta 2 minus 3 4 i to je dalje jednako sa četvorkom množimo svaku komponentu ovog vektora. Dakle, imat ćemo 4 puta 2, to je 8, 4 puta minus 3, to je minus 12 i na kraju 4 puta 4, to je 16 i dobili smo čemu je jednak vektor 4a. Sa druge strane pod b potrebno da odredimo čemu je jednako 2a minus 3b. Za početak da vidimo čemu je jednak vektor 2a, znači slično ovome. 2a će biti jednako 2 puta, komponente vektora a su 2 minus 3, 4, i onda sa dvojkom množimo svaki element ove, ovaj. dakle 2 puta 2 je 4, 2 puta minus 3 je minus 6, 2 puta 4 to je 8. Dobili smo čemu je jednako 2a, slično tome da nađemo i čemu je jednako 3b, dakle to će biti jednako 3 puta vektor b nam je sa komponentama 3 minus 1 minus 2, a to je dalje jednako množimo 3 sa 3, to je 9, množimo 3 sa minus 1, to je minus 3, i množimo 3 sa minus 2, to je minus 6, i na nam je ostalo da nađemo čemu je jednako 2a minus 3b, dakle to će biti jednako, dobili smo za 2a da je 4 minus 6, 8, pa imamo minus, a za 3b smo dobili da je 9 minus 3 minus 6, odnosno to će dalje biti jednako. Kod ovog prvom vektora, dakle, oduzimamo 4 minus 9, pisat ću postupno, dakle, 4 minus 9 kod prvog člana, kod drugog imamo minus 6 minus, pa u minus 3, i kod trećeg imamo 8 minus, pa u minus 6, to će dalje biti jednako, ajde, nastavit ću ovako ispod, 4 minus 9, to je minus 5 ovdje se oslobađamo od zagada, minus i minus daj plus, to će biti minus 6 plus 3, i na kraju imamo 8 minus i minus daj plus, bit će 8 plus 6, i imamo da je ovaj naš praženi vektor sa komponentama minus 5, minus 3 i 14, i ovim smo rešili zadatak u kome smo imali osnovne operacije sa vektorima.